Briga o nama glavni je cilj Udruženja bubrežnih invalida Stara Pazova, osnovanog 14. jula 2019. godine, rekao je između ostalog Duško Stublinac, predsjednik udruženja, na početku tribine u Staroj Pazovi. Potrebna je uzajamna podrška, edukacije i podizanje svesti javnosti o težini bubrežnih oboljenja i pacijenata na dijalizi, te su stoga jako bitna ovakva okupljanja. Ovo je jedan od načina da dođemo do svesti ljudi o tim bubrežnim bolestima, jer svi bubrežni bolesnici su 100% invalidi, što znači da je vrlo ozbiljna bolest. Doktorka Svetlana Dudić, načelnica Centra za hemodijalizu u Staroj Pazovi, je istakla da je jako ponosna na 10-godišnji rad ovog centra, kao i saradnju sa udruženjem, jer prevazilaženje problema i pružanje adekvatne terapije svima je zajednički cilj. S obzirom na to da je dijaliza posljednji stadijum oboljenja bubrega, edukacije su sastavni deo njihovog rada. Ovakva druženja su veoma važna, kako za pacijente, tako i za nas, prosto da se i drugu populaciju, ljudi, prosto da se razvije ta svest o šta znači biti bubrežni bolesnik, koje su te neke mere prevencije koje se mogu preduzeti da do bubrežne slabosti ne dođe ili da se uspori sam tok bubrežne bolesti. Osnivač dijalize u Zemunskoj bolnici i inicijator osnivanja Staropazovačkog centra za hemodijalizu, profesor dr. Steva Plješa, specijalista interne medicine nefrolog, je naglasio da je način liječenja sve bolji i da je dijaliza u Srbiji na veoma visokom nivou. U svom predavanju je pažnju usmerio na viruse uz akcenat na COVID i prevenciju. Daj da se napravimo, da radimo, da živimo na taj način da jednostavno ne dođe do inficiranja, do bolesti i tako dalje, jer kad dođe do toga, onda je to malo komplikovanije. Tribini u Lovačkom domu u Staroj Pazovi su, pored članova organizatora i medicinskog osoblja Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, prisustvovali predstavnici udruženja iz Kikinde i Novog Sada.